Procjena je da u Republici Srpskoj od multipla skleroze i virusnog oboljenja koje napada centralni nervni sistem boluje od 2 do 3.000 ljudi. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske i ove godine 15. put obezbijedio je liječenje i rehabilitaciju pacijenata u banji Gornja Trepča kod Čačka u Srbiji. Dejan Kolović iz Srebrenice, prije nego mu je ustanovljeno oboljenje multipla skleroza, radio je kao novinar 20 godina. Radna sposobnost, prije svega kretanje, mu je otežano. Danas je u invalidskoj penziji. Bio sam novinar što iziskuje mnogo terenskog rada i boravka i na otvorenim prostorima i pri različitim vremenskim uslovima. Nisam to mogao više da radim. Zahvaljujući naporima udruženja i u saradnji sa Fondom zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, na pozitivnoj listi je lijek Betaferon, koji koriste oboljeli od multipla skleroze. To je jedna od izuzetno skupih terapija. Ja ne bih mogao da priuštim to sebi, ali u potpunosti troškove sve za to liječenje pokriva Fond zdravstvenog osiguranja. Ranko Lempić boluje od multipla skleroze 40 godina. Po struci je građevinski inženjer, čitav radni vijek je proveo po gradilištima. Bolest ga, zahvaljujući redovnoj terapiji i rehabilitaciji, nije sprečila u obavljanju svakodnevnih poslova. Zahvaljujući uputama lekara i liječenjem i fizikalnom terapijom i banjama, uspio sam da izguram ceo radni staž. Light motiv ovog saveza je izdajom predajete sebe. Šta je najbitnije u svemu tome? Boriti se, ne predavati se, optimista biti cijelo života. Nosilo me to i u privatnom životu sam imao podršku porodice. Iz Saveza oboljelih od multipla skleroze Republike Srpske, koje ima oko 400 članova, ističu da je besplatno liječenje u banji Gornja Trepča kod Čačka od izuzetnog značaja, jer su dosadašnja iskustva pokazala izuzetan napredak u oporavku pacijenata.